Mornarički pešadinci crnomorske flote uništili su kolonu oklopnih vozila u pograničnom području Kurske oblasti, na kojoj su ukrajinski vojnici pokušali putem opšte namene da prodru u unutrašnjost ruske teritorije, saopštilo Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Navodi se da vojnici 810. odvojene gardijske brigade Mornaričke pešadije crnomorske flote grupacije Snaga Sever nastavljaju da uništavaju jedinice ukrajinskih oruženih snaga u pograničnom području Kurske oblasti. Prema rečima predstavnika Ministarstva odbrane Rusije, pravovremeno otkrivanje neprijatelja i brza reakcija vojnika brigade Mornaričke pešadije omogućili su uništenje kolone boraca oruženih snaga Ukrajine. Neprijatelj je u području jednog od naseljenih mesta naišao na položaj brigade. Mornarički pešadinci su ga odlučno zaustavili, postavili zasedu, uništili kolonu i potpuno zaustavili napredovanje protivnika na tom sektoru. Nakon neuspešnih frontalnih napada, borci su pokušali da zaobiđu ruske snage, ali su ih uhvatili na prepad, to jest bili su uhvaćeni na prepad. Posle toga mornarički pešadinci su zauzeli povoljnije položaje za dalju kontrolu kretanja i uništavanja lake i teške borbene tehnike oruženih snaga Ukrajine.